Svjetski dan borbe protiv artritisa obilježava se 11. oktobra, a ovaj dan će sutra obilježiti i Udruženje za pomoć oboljelima od reumatskih bolesti u Crnoj Gori. Ispred ove nevladine organizacije sa nama je Igor Medojević. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našli. Hvala vam što ste nam dali prostora da objavimo ovaj sutrašnji događaj. Obilježavanje Svjetskog dana borbe protiv artritisa, to nam je veoma važno. On će se desiti sutra u Hotel Podgorici sa početkom u 12 časova, gdje će biti jedno prigodno predavanje povodom artritisa. Biće 4 eminentna reumatologa, biće gosti iz Fonda zdravstva, Ministarstva zdravlja, Komora fizioterapeuta Crne Gore, gdje će svi koji dođu moći i da čuju nešto dobro u svemu tome i način liječenja, svega ostalog, i da postave pitanja i da aktivno učestvuju u svemu tome što se sutra organizuje. Konkretno, o čemu će biti riječi? Koja predavanja? Pa, konkretno, imamo te 4 teme koje su. Doktori će da način, recimo komora fizioterapeuta će da stavi način vježbanja. Zašto je važna saradnja sa fizioterapeutom. Reumatolozi će način liječenja, rane faze, otkrivanje bolesti i još prva tema. Ovo je veliki problem kod nas u Crnoj Gori. Dosta ljudi ima problema sa reumatskim bolestima, posebno sa artritisom. Kako je vaše iskustvo organizacije? Nažalost, imamo neki podatak koji još nije oko 3000 oboljelih od svih reumatskih bolesti i smatram da treba da se skrene pažnja na sve nas koji imamo problema sa reumatskim oboljenjem, jer imamo dosta poteškoća u samom i življenju i svemu, ali opet smo riješili to dosta po pitanju tih razumijevanja Ministarstva zdravlja i vlade, jer su nam omogućili biološku terapiju koja je jako važna da bi mogli biti radno sposobni i raditi sve što treba. Sutra će dakle svi zainteresovani moći da dobiju informacije. Otvoreno je, je li tako, za sve koji žele da dođu? Još jednom da ponovimo lokaciju i vrijeme. Hotel Podgorica, dolazak učesnika od 11.30 do 12. I u 12 počinje konferencije i sva ta predavanja vezana za artritis. Nakon obilježavanja Svjetskog dana borbe protiv artritisa, da li još nešto planirate? Planiramo i to je mnogo važno. Evo, zvanično mogu da potvrdim na Kipru na konferenciji gdje smo bili. Zvanično smo dobili potvrdu da iduće godine, 2020. krajem septembra, bit ćemo domaćini 18 zemalja iz Južne Evrope. To je platforma Gorina koja se bori protiv mišićno-koštanih bolesti, reumatskih bolesti. I to je jedna lijep događaj i za Crnu Goru, i za udruženje, i da ljudi zaista prepoznaju da mi radimo ozbiljno ovaj posao i radimo srcem, što je najvažnije, i da budu svi dobrodošli. Čak iduće godine, evo, poziv otvoren. Da, bit će, informisat ćemo svakako gledalci i o tome. Hvala vam mnogo na izdvojeno vreme. Hvala vama na vašem vremenu što ste me pustili da kažemo što nam je važno za sutra. Da, evo, još jednom ćemo ponoviti. Dakle, 11 sati, Hotel Podgorica, zapravo sa početkom u 12 sati, ali tako? Rekli ste dolazak učesnika od 11.30 do 12.